Šta nam možete reći o aktuelnom pitanju povezivanja MMR vakcina i autizma? To je jedno jako bitno pitanje. Autizam je jedno razvojni poremećaj, znači koji se javlja u dečijem dobu i javlja se negde oko 3. godine života i povezuje se najčešće sa MMR vakcinom zbog nekih studija koje su se pojavile, ali naravno neproverene i jednostavno nisu adekvatno, da kažemo, verifikovane od strane, znači, da kažemo, stručne javnosti, ali ispoljavanje autizma kao poremećaj se na neki način poklapa sa dobom kada se daje MMR vakcina. Autizam je multifaktorijalno oboljenje, znači na njega utiče više faktora, ima ih i genetskih, i spoljnih, i metaboličkih, znači da o tome ne pričamo, ali je MMR vakcina nešto što je neophodno na neki način da bi se spriječila pojava određenih bolesti, odnosno da bi klinička slika bolesti protiv koga se u stvari se i vakcinacija sprovodi, a to su morbili za zauške i rubeola, da klinička slika bude manja ili da do te bolesti ne dođe. Mnogo je problematično da mi kao lekari, kada iznosimo neke svoje stavove, znači lične stavove, da kažemo, na neki način iznosimo kao profesionalne, što ne bi smelo da se radi. Znači svaka činjenica koju iznesemo mora biti potkrepljena, da kažemo, i naučnim dokazima. Ja bih samo skrenula još jednom pažnju da autizam, znači jednostavno nema veze sa MMR vakcinom, poklapa se nastanak, odnosno dijagnostika. Vi autizam možete da dijagnostikujete tek nakon 3. godine kada se taj kognitivni razvoj, kad kažemo prošlo je tih 1000 dana razvoja deteta, i da jednostavno da vidite kako je ono, kako ima kognitivno postignuće. Da li sedi, da li spava, da li je da li postiže da radi, da kažemo, da li hoda, da li govori i te stvari. Znači i kada vi imate dete od 3 godine koje živi u svom svetu, koje ima simptome autizma, znači, a dobilo je vakcinu od MMR, znači to jednostavno nije pravilo, odnosno nema dokaza da je to povezano sa MMR vakcinom. Mnogo je problematično zloupotrebiti i dovesti u situaciju da stepen vakcinacije bude nizak, a da nemamo dokaz da je to uzrok pojave autizma.